Novi načelnik policije Reša Đanković održao konferenciju na kojoj je iznio dosadašnji rad policije, statistike, ali i probleme na kojima planiraju raditi. Uz to dodao je da je trenutno stanje u Novom Pazaru bezbjedno. Ostvareno je povoljno stanje bezbjednosti. Zahvaljujući dobrom radu policije na teritoriju koju pokriva policijska uprava u Novom Pazaru, beleži se smanjenje krivičnih dela u prvih 8 meseci 2016. godine na teritoriju koju pokriva policijska uprava Novi Pazar. Evidentirano je 1120 krivičnih dela, što je za 249 krivičnih dela manje u uporednom periodu od prošle godine. Osim toga, načelnik policije istakao glavne prioritete na kojima će raditi u narednom periodu. Prioritni zadatak policijske uprave u Novom Pazaru u periodu koji je pred nama biće rad na rasvetljavanju težih krivičnih dela iz ranijeg perioda, unapređenje saradnje sa ostalim državnim organima i inspekcijskim službama i unapređenje preventivnog rada i rada policije u lokalnoj zajednici kako bi se postigao veći stepen lične i imovinske sigurnosti za sve naše građane. Načelnik je ovom prilikom dao rezultate u vremenskom periodu od januara do avgusta 2016. godine, te naglasio da se na svim slučajima radi po zakonu ove države.